Da li ste spremni da testirate brzinu, spretnost i znanje? Jesmo. Jesmo. Kako se zove voditeljka kviza Mozaik? Danijela Pantić. Nagrada za treće plasiranog je putovanje u jedan evropski grad. A ako dopunite niz, saznaćete i iznos nagrade za drugo plasiranog igrača. Druga nagrada je 100.000 dinara. Tačan odgovor. Kako se zove porodični kviz koji se emituje radnim danima u 17 časova i 15 minuta na televiziji Kurir? Mozaik. Drugoplasirani osvaja put, a prvoplasirani ide na plaćeni odmor. Hajde sada da saznamo i glavnu nagradu. Dragane? 300.000 dinara. Tačan odgovor. A prijave za novu sezonu su u toku na sajtu kurir.rs. Prijavite se, testirajte svoje znanje, spretnost i brzinu. Čestitam i srećan put. Hvala. Hvala. Mozaik uz voditeljku Danijelu Pantić. Kockice se sklapaju u vaš omiljeni kviz. Mozaik. Prijavi se na kurir.rs.